U Nemesinju je održana centralna svečanost povodom Mitrovdana krsne slave Boračke organizacije Republike Srpske. Obilježeni su i dan opštine Nevesinje i sjećanje na dvije mitrovdanske bitke, ključne za odbranu Nevesinja, Srpske Hercegovine i Republike Srpske. Mitrovdanske bitke simbol su junaštva, herojstva, spremnosti na žrtvu da bi se odbranila sloboda iseknuto je tokom obilježavanja Mitrovdana u Nevesinju. Iako je 1992. i 1994. godine i sam grad Nevesinje bio u opasnosti, civilno stanovništvo se nije iselilo, nego je aktivno učestvovalo u odbrani slobode. Sigurno da današnja karta Republike Srpske ne bi izgledala ovako da hrabri borci Neveske brigade na dva Mitrovdana nisu uradili herojsko djelo u odbrani svoga Nevesinja i u stvaranju Republike Srpske. Ono što sad treba imati uvijek na umu i kao glavna poruka svim borcima, a i našem narodu Republike Srpske, jeste da se ta borba nije završila za Mitrovdan, nego sada je treba voditi na drugi način, pametniji, mudriji. Nažalost, za dva Mitrovdana 64 borca su stradala, a oko 1000 ih je ranjeno. Svaki Nevesinja, svaki Hercegovac na Mitrovdan ima poseban osjećaj, odnosno ima pomiješana osjećanja, naravno i radosti i tuge, radosti zato što smo stvorili Republiku Srpsku, tuge jer je cijena, nažalost, skupo plaćena. Po meni služen u hramu Vaznesenja Gospodnjeg na centralnom spomeniku slobode položeno je cvijeće. Iz nadležnog ministarstva je poručeno da stečena boračka prava nisu narušena. Činimo sve i godinama smo činili izmjenama i dopunama zakona i svake godine sigurno da se u određenim elementima poboljšava položaj boračke populacije. Pitanje je obimno. Sigurno je da nismo zadovoljni svojim položajem danas, ali je isto tako činjenica da nismo izgubili ništa od stečenih prava, neka nova prava su uvedena i ja sam ubeđen da ćemo do kraja godine poboljšati položaj kategorija boraca koje se čine ratni vojni invalidi, povećanjem ličnih invalidnina, porodičnih invalidnina. Savčić je rekao da ostaje neriješen problem zapošljavanje demobilisanih boraca. Povodom dana opštine Nevesinja na svečanoj sjednici uručena su opštinska priznanja zaslužnim pojedincima. Povodom Mitrovdana održana je svečana akademija kojoj su prisustvovale brojne zvanice uz prigodan kulturno-umetnički program.